9. maj simbolično dva važna značajna događaja povezana u jednom danu. Učera želim da pozdravim moje učenike gimnazije, prvo 1 i prvo 3. I na taj način gimnazija Pirot i učenici pokazuju želju i volju da pripadaju delu pobednika u Drugom svjetskom ratu i Prvom svjetskom ratu, narodu koji baštini i tradici antifašističke borbe i rodoljublja i da kroz ovaj sistem javnih časova i predavanja učite o vrednostima antifašističke borbe, posebno da hvala su še jedan javničku da to ističe pripadnicima boračkih organizacija, organizacija rezervnih vojnih starešina koji čuvaju njegove tradicije i tekovine i Drugog svjetskog rata, ali isto tako i pobjedonosne srpske vojske iz Prvog svjetskog rata. Pripadamo narodu koji je bio oba rata na pravoj strani, narod koji je pobednički narod i ne trebamo da se stidimo. Malo smo se molitelji razgovarali upravo o tome da su oni jubileji praznici nekako skromno obeleženi, ali smatram da i mi večeras ako dajemo jedan skromni doprinos prema tome, ali isto tako pokazujemo da je Pirot i Petrovčanci zaista i u Prvom i Drugom svjetskom ratu bio na najširom Evropu obeležava kao dan pobede u Drugom svjetskom ratu, pobeda na fašizmu, najvećim zlom čovečanstva, a također 9. maj se obeležava i kao početak stvaranja Evropske unije i evropskih vrednosti. Ovo je sjajna fotografija i slika koja pokazuje pobedonosnu paradu Crvene armije iz 1945. godine na Crvenom trgu u Moskvi, gdje sovjetski vojnici, pripadnici Crvene armije, bacaju nacistička znamenja i zastave kao simbol pobede u Drugom svjetskom ratu. Osvojila kao i datu Dana Evrope, vidjet ćete razlog zbog čega. I ja smatram da jedan i drugi datum i događaj, odnosno jedan i drugi dan pobjede, Dan Evrope, smisleno su povezani sa 9. majem i jedan i drugi dopunjuju se, zato što su sve vrednosti antifašističke borbe iz Drugog svjetskog rata stvari i temelji modernog evropskog društva, demokratskog društva, gdje je čovjek pre svega u centru pažnje, humanost, ravnopravnost i borba za pravnu istinu, sve što je ove godine u dva dana obeležena godišnjica pobjede u Drugom svjetskom ratu i Dan Evrope. Ovo su autentični snimci dolaska nemačke vojne delegacije 8. maja u Lenz i potpisivanje kapitulacije nemačke vojske pred zapadnim saveznicima. Zahvaljujući modernim tehnologijama, ovaj film je restauriran, imate prilike da vidite u boji. Kažem još jednom, ovo su autentični snimci. Stalin je smatrao da vođa Sovjetskog saveza da se mora organizovati novo potpisivanje kapitulacije pred predstavnicima, ovdje vidite Dwighta Eisenhowera, glavnokomandujućih savezničkih snaga u zapadnoj Evropi. Oni su prisustvovali sovjetski oficiri, ali Stalin je smatrao da treba organizovati novu svečanost. I evo je ta svečanost koja je ponovno organizovana. Feldmaršal Keitel u prisustvu saveznika potpisuje kapitulaciju pred generalom Žukovom. Kažem još jednom autentični snimci. Ovo je trenutak potpisivanja kapitulacije. Nekoliko minuta posle ponoći po sovjetskom vremenu, tako da 9. maj iz tog razloga uzeti kao dan pobjede. Ovo je Berlin. Posle završetka, kada je nacistička Nemačka potpisala kapitulaciju u Drugom svjetskom ratu, rekli smo, zanimljivo je što je baš 9. maja po moskovskom vremenu sovjetski maršal Žukov ratifikovao ispred saveznika sporazum o nemačkoj kapitulaciji, koji je dan ranije, vidjeli ste na snimku, pripadnici Wehrmachta potpisali pred saveznicima u Lensu. Počelo od 1945. pa do danas ovaj datum se obeležava kao dan pobjede u Rusiji, Jermenije, Azerbejdžanu, Belorusiji, bivšim sovjetskim republikama, ali isto tako i u Izraelu od 2000. godine, između ostalog dakle, i u Srbiji. Najveća vojna parada održava se 9. maja u Moskvi.